Ovo je festival koji se treći put za redom organizuje u našoj školi, a zove se Dan za nauku biolaboratorija, a slogan je Imam ideju. Inače, glavni kreator cele ove priče, idejno, je naš učenik Nemanja Kudišić, koji inače, pored toga što ima tako sjajne ideje i sjajan učenik, tako da recimo on iz četiri predmeta već je na državnom takmičenju, a ima šanse da će da bude i iz petog, a možda i iz još jednog predmeta. Ovde u stvari radi se o prezentaciji prirodnih nauka, eksperimenti i prezentacije iz prirodnih nauka, iz fizike, hemije, biologije i tehničkog obrazovanja pored prirodnih nauka. Sjajni su rezultati, to pokazujemo na svim nivoima. Imamo ovu akciju već treću godinu u našoj školi i ove godine smo ovako malo proširili. Imamo eksperimente i postavke iz fizike, hemije, biologije i tehnologije. I sve ono što smo mislili pronašli po internetu, udžbenicima, što bi smo mislili da bi našim učenicima bilo interesantno da poseti. Cilj je prvo da se učenici dobro zabave dok uče nešto o naukama, nešto o stvarima koje pre nisu znali. I sve to naravno na interesantan način, pogotovo hemija i tehnika, tako da su se ove godine posećivali i polaznici vrtića Slavoj koji se nalazi ovde blizu naše škole. I to je otprilike to, dakle, promovisanje interesovanja za nauku i tako tih lepih stvari umjesto samo sedenje pred kompjuterom.